Zdravo, vi gledate još jednu emisiju iz serije Zakoni zdravlja. Danas govorimo o rađanju. Nalazimo se u kliničko-bolničkom centru, odjeljenje ginekologije i akušerstva. Priča o nastajanju novog ljudskog bića počinje upravo ovdje i nekoliko mjeseci ranije. Sam proces rađanja je izuzetno složen, ali također i procesi koji prethode ovom složenom činu. Mi ćemo vidjeti kako se odvija ovaj kompletan proces u priči koja slijedi. Emisija koju ćete upravo vidjeti objašnjava kako se stvara ljudsko biće i kroz koje faze prolazi čovjek da bi došao na ovaj svijet. Ovo je emisija o vama. Sada ćemo proputovati malo kroz vrijeme i vratiti se u prošlost. Proučit ćemo nevjerovatnu priču o stvaranju čovjeka, priču punu čudesnih događaja. Pogledajmo šta je ljudsko biće bilo u prošlosti. Organizam od jedne ćelije u majčinoj utrobi, bespomoćno biće kome je potrebna zaštita. Biće je manje od zrnca soli. I vi ste se nekada sastojali od samo jedne ćelije, kao i svaki drugi čovjek i žena na našoj planeti. Potom se ova ćelija podijelila na dvije, a potom su se one razdijelile na 4 ćelije, pa na 8, pa na 16. Ćelija je nastavila da se dijeli i onda se prvo pojavio komad tkiva. Potom se taj komadić uobličio u svoju formu i razvio ruke, noge, oči. Postao je 100 milijarda puta veći od početne ćelije i 6 milijardi puta teži. Desila se serija čuda i od kapljice stvara se novo ljudsko biće koje mi upravo gledamo. Zaokupljeni svojim svakodnevnim životom, uglavnom ne primjećujemo jedno od najvažnijih čuda koje se odigrava pred našim očima. To čudo jeste čudo stvaranja ljudskog bića. Prvo čudo stvaranja ljudskog bića odvija se u ženskom tijelu, u organu koji se naziva jajnik. Čudo nastaje tako što jajna ćelija počne da sazrijeva. Ona mora da prevali dug put. Prvo će ući u organ poznat kao Falopijev kanal. Potom će prijeći veliku razdaljinu u tom kanalu dok ne stigne do majčine utrobe. Nedugo prije nego što sazrijevajuća jajna ćelija napušta jajnik, Falopijev kanal se priprema da je uhvati.
On veoma pažljivim pokretima pokušava da locira tu jajnu ćeliju na vrhu jajnika. Kao rezultat svojih napora kanal nalazi sazrijevajuću jajnu ćeliju i privlači je k sebi. Tako je jajna ćelija započela svoj put. Ona će morati da prijeđe cijeli Falopijev kanal, ali ona nema male unutrašnje organe da joj pomognu da to učini, nema peraja i noge. Zbog toga je stvoren specijalan sistem koji pomaže jajnoj ćeliji da se kreće. Milioni ćelija na unutrašnjoj površini Falopijevog kanala nalaze se u pokretu kako bi osigurali da jajna ćelija stigne u majčinu utrobu. Te ćelije postavljaju dlačice zvane cilije na svoju površinu. Dlačice leže u pravcu materice. Na taj način one šalje jajnu ćeliju u pravom smjeru, kao kada bi se neka dragocjenost prenosila iz ruke u ruku. Razmislite o tome za trenutak. Ove dlačice su deo prilično inteligentnog plana i postavljene su tamo gdje im je i mjesto, sa oblikom koji je prilagođen da obavi svoju funkciju. Sve one zajedno izvode pokrete prenošenja u istom smjeru. Ako jedan dio ovih ćelija ne bi izvodio svoju funkciju ili ako bi tu funkciju obavljale u nekom drugom smjeru, jajna ćelija ne bi stigla do svog cilja i čovjek ne bi mogao da se rodi. Ali ova tvorevina nema mane i svaka ćelija besprekorno obavlja posao koji joj je određen. Na taj način jajna ćelija napreduje pravo na svoje posebno pripremljeno mjesto, a to je majčino tijelo. Jajna ćelija koja se tako pažljivo prenosi može da živi samo 24 časa. Ako u tom periodu nije oplođena, umrijeće. Da bi bila oplođena, potreban joj je vitalan materijal za to, a to je spermatozoid koji će doći iz muškog tijela. Spermatozoid je u stvari ćelija čija je funkcija da prenosi genetske podatke muškarca u jajnu ćeliju u ženskom tijelu. Kada se pobliže pogleda njegov oblik, spermatozoid izgleda poput mašine koja je posebno izrađena da nosi taj teret. Prednji dio spermatozoida pokriven je oklopom. Ispod prve površine nalazi se i druga površina oklopa, a ispod te druge površine leži teret koji nosi spermatozoid. U tom teretu nalazi se 23 hromozoma koja pripadaju muškarcu.